Mato i Blago Šimić uhapšeni su rano jutros jer su planirali atentat na policijskog komesara Zapadno-Hercegovačkog kantona Zorana Galića. Osim za planiranje atentata, osumnjičeni su i za niz drugih kaznenih djela poput trgovine ukradenim automobilima, oružjem te narkoticima. Braća Šimić uhapšeni su u spektakularnoj policijskoj akciji. Hapšenje je izvedeno rano jutros u selu Borajna u blizini Posušja. Policija je nakon hapšenja počela pretragu kompleksa autoradionica i otpada u potrazi za nelegalnim oružjem, ukradenim automobilima i drogom. Radi se o višestrukim povratnicima u vršenju najsloženijih kaznenih djela. Mislim na kaznena djela koja u sebi sadrže elemente organiziranosti. Prvenstveno tu mislim na kaznena djela iz područja droga, na kaznena djela iz područja autokriminala, na kaznena djela iz konteksta nasilničkog kriminaliteta, trgovine, oružjem i eksplozivima. Policijski komesar Zoran Galić, na kojeg je planiran atentat, kaže postojanje kriminalne grupe ovakvog kalibra nije moguće bez saradnje sa pojedincima iz pravosudno-sigurnosnog aparata. Ovako jake i moćne kriminalne organizacije ili grupe mogu biti isključivo ako imaju podršku ili pomoć iznutra, iz policijskih redova i ovih drugih subjekata koji sam spomenuo. A policija Zapadno-Hercegovačka, ističe komesar Galić, svoje redove čisti od onih koji pomažu kriminalcima. Mi napravili akcijni plan, da po tom akcijnom planu i postupamo, i naš je osnovni cilj očistiti policiju od kriminalaca ili pojedinaca koji su zalutali u ovu službu. Takvi tipovi su omogućili da braća Šimić, odnosno zvani Dolkić, imaju ovoliku moć kakvu imaju. U akciji hapšenja korišteni su psi, a tokom cijele akcije specijalci su imali helikoptersku podršku iz zraka. Akcija je zavedena pod drugim dijelom operativno-taktičke akcije kodnog naziva Meteor.